Obavještavaju se građani i pravna lica općine Tešanj da će se u periodu od 30.5. do 4.6. 2022. godine sprovoditi obavezna preventivna sistematska deratizacija koju izvode specijalizovane ekipe firme Sanacija 3D. Pozivaju se građani na punu saradnju u cilju uspješnog sprovođenja akcije koja ima veliki javnozdravstveni značaj. Postavljenu masu ne dirati jer je zatrovana, što je vidno obilježeno. U slučaju trovanja koristiti antidot vitamin K i javiti se u najbliži dom zdravlja. Za sve eventualne sugestije i nejasnoće obratiti se na telefon broj 033 842 563.